njih nije prošao, možemo tako reći, kakva su vaša očekivanja za dalje i evo kakvu poruku danas šaljete? Šaljemo poruku da ovo nije borba od minute. Od minute, nego duga i teška borba sa koruptivnim sistemom. Sa skupštinom TK, sa vladom TK, sa MUP-om TK i sa političkom nedonošćadom. Ovo je borba samo nas dvojice i niko ne stoji iza toga. Apsolutno niko. Nema nikoga, samo nas dvojica. Financijski, duhovno i svakako mi stojimo iza toga. Ne postoji nikakva politička borba. Ovdje postoji samo borba za satisfakciju života moje sestri koja je bestijalno ubijena rukom države, rukom MUP-a TK, rukom zločinca, rukom ministra MUP-a TK koji nemaju uopšte nikakvo dostojanstvo. Direktora ove policije, Dževada, ili već kako se zove, i ništa drugo. Ne postoji ništa drugo, samo ljudskost postoji. Ovdje je samo ljudsko dostojanstvo i borba za moju sestru.